Naravno, oni će da biraju onda u koju zdravstvenu ustanovu da idu da dobiju svoju uslugu koja im je potrebna. Ovdje bih istakao isto tako, svjedoci smo da je reforma primarne zdravstvene zaštite, tako kažemo, jedna određena etapa prošla vrlo uspješno. Svjetska banka kao neko ko je pokrovitelj te reforme sa konkretnim postupcima i aktivnostima vrlo zadovoljna. Recite nam vaše impresije, pogotovo sa ovoga momenta i plaćanja na primarnom zdravstvenom nivou. Pa da vam kažem da smo mi u zadnjih godinu i pol dana paralelno sa projektom uvođenja DRG-a i koncepta ugovaranja usluga radili analizu kako je to na nivou domova zdravlja, odnosno primarne zdravstvene zaštite i upravo tog koncepta kapitacije, plaćanja usluga pola kapitacije, pola po učinku. I svaka reforma je naravno promjenjiva kategorija i vremenom se pokaže da neke stvari su jako dobre, neke nisu baš tako dobre i na osnovu tih analiza smo mi isprojektovali neke izmjene u narednom periodu kako bi još na bolji način podigli prije svega kvalitet zdravstvene zaštite za naše pacijente, a naravno i one koji pružaju usluge, a to su naši doktori, medicinski sestre i cjelokupno osoblje u zdravstvenim ustanovama. U okviru primarne zdravstvene zaštite implementirala informacijno-tehnološka, da tako kažemo, reforma. Imamo jednu dobru evaluaciju, čini mi se, i praćenje potrošnje kako lijekova na primarnom zdravstvenom nivou, jedna od prednosti toga sistema, ali svjedoci smo da ulazimo polako i u sekundarnom, da tako kažemo, tercijalnom nivou u implementaciju informacijno-tehnološke reforme. Pa što nam možete reći tu? Kakve su, konkretno, evo, ako pričamo o tercijalnom nivou, Klinički centar Crne Gore, imamo u toku je, da tako kažemo, implementacija informacijsko-tehnološka i kakve su, čije su, šta obaveze u samom tom radu i šta očekujete od njega? Pa dobro ste kazali, znači mi smo završili kompletno informatizaciju primarnog nivoa, odnosno domova zdravlja, završili smo informatizaciju opštih bolnica, ostalo je još da završimo informatizaciju tri specijalne bolnice i kliničkog centra. Situacija financijska, odnosno ekonomska, kako u okruženju, tako i kod nas, naravno nas je natjerala da redukujemo neke stvari, tako da opredjeljena sredstva koja su bila namijenjena za uvođenje informacijonog sistema u Klinički centar Crne Gore kao tercijalnu instituciju i kao instituciju koja otprilike predstavlja skoro nekih 50% usluga pruženih za cijelu teritoriju Crne Gore. Znate i dobro i sami da u Podgorici nemamo opštu bolnicu, tako da sve one usluge koje bi trebale da pruža jedna opšta bolnica, pruža istovremeno i Klinički centar. Jeste, Kolašin i Danilovgrad. Mi smo bili predvidjeli za ovu godinu sredstva za informatizaciju kliničkog centra, međutim, kada je bio rebalans budžeta polovinom godine, ta sredstva jednostavno su skinuta sa, ako mogu tako da kažem, sa dnevnog reda i mislim da ćemo u narednom periodu morati da tražimo neka druga rješenja, jer to je ogroman iznos sredstava, mi moramo da radimo mnogo brže na terenu nego što to nama prilike dozvoljavaju, tako da mislim da imamo na pomolu i radimo ovih dana intenzivno da nađemo neka kvalitetna rješenja, ne manje kvalitetna nego što je inače planirano i mislim da imamo neka izvjesnija rješenja u tom smislu da u narednom periodu informatiziramo klinički centar i na taj način uvežemo cjelokupni zdravstveni sistem informatički i ono što je jako bitno da ćemo kroz taj projekat informatizacije kliničkog centra omogućiti prije svega zaposlenim u kliničkom centru da na jedan kvalitetan informatički način prate svoje pacijente, da se prati njihov rad svakog zaposlenog i ono što je jako bitno da pratimo potrošnju kako lijekova, tako i medicinskih sredstava koja su značajna, njihova značajna potrošnja u kliničkom centru. Znači, evo, rekli ste dijelom prednosti i implementacije takvog sistema. Dakle, možemo li to pojednostaviti da ljekar sa sekundarnog, tercijalnog nivoa ima kvalitetnu saradnju sa izabranim ljekarom, elektronski uput, takozvani, isto tako na pomolu. Sve će nam to omogućiti upravo ovaj informacioni ili zaokružavanje sistema informacijono-tehnološkog u zdravstvenom sistemu Crne Gore. Dakle, naša ideja je da ovoj temi bi se moglo zaista mnogo pričati, posebno pričati, jeste. Pokušat ću ukratko samo da kažem neke prednosti. Prije svega će se iskristalisati rad od manjeg rada, ako mogu tako da kažem. Znaće se koliko ko radi u sistemu i svak će biti nagrađen, odnosno plaćen u skladu sa onim što radi.
Ono što je jako bitno jeste da mi na taj način uvezujemo cjelokupni zdravstveni sistem, kako sjeverni, centralni, tako i južni dio države. Ono što je naša ideja, i već evo mogu slobodno da pomenem jedan projekat koji smo radili 11 mjeseci, a to je projekat laboratorijskog, informacijonog i medicinskog sistema za cjelokupno zdravstvo u Crnogorsko, da idemo ka tome da što manje u buduće putuje pacijent, a što više putuje podatak. Na praktičnom primjeru, ako pacijent ili više njih treba da odradi neke krvne analize na sjeveru Crne Gore ili na jugu, nije bitno, nema potrebe da putuje taj pacijent, pratioc, znate sami, nama je 3-4 mjeseca u zimskoj sezoni, putevi su onakvi kakve jesu, teško se dolazi do Podgorice, govorimo o tercijalnom nivou. Naša ideja je, i već radimo na tome, kažem, to je budućnost veoma blizu, da se urade krvne analize u jednom medicinskom centru na sjeveru Crne Gore i da takve analize krenu sa jednim vozilom za Podgoricu, urade se analize i elektronskim putem se na analize, rezultate analiza vrate svakom izabranom doktoru. Dakle, također će svaki izabrani doktor biti povezan sa kliničkim centrom i online mogu se 24-časovno mijenjati informacije, konsultovati se doktori, što u mnogome ubrzava procedure i olakšava rad kako pacijentima prije svega, tako i medicinskom osoblju. Evo, u redu, napravit ćemo kratku pauzu, pogledati jedan blok reklama, pa nastavimo sa razgovorom i studijom. Poštovani gledalci, pratite emisiju Bez uputa na programu Atlas televizije. Naš i vaš gost, dr. Kenan Hrapović, direktor Fonda zdravstva Crne Gore. Evo, dr. Hrapović, govorili smo i o segmentima i o budžetu, ali radi naših gledalaca, opšte populacije. Zamolio bih vas da nam približite malo sami rad fonda ili obaveze koje proističu iz zakona o zdravstvenom osiguranju, o zakonu o zdravstvu. Koje su to obaveze, da malo približimo gledalcima, samog Fonda zdravstva u Crnoj Gori u sistemu? Pa, obaveze svih zdravstvenih vlasti, tako da kažem, odnosno zdravstvenih institucija, počeo od Ministarstva zdravlja, pa Fonda za zdravstveno osiguranje, Instituta za javno zdravlje, Agencije za lijekove, zdravstvenih ustanova itd. su definisane zakonima. Nas obavezuju dva zakona, zakon o zdravstvenoj zaštiti i zakon o zdravstvenom osiguranju. Tačno su definisane i precizirane obaveze koje Fond zdravstva u toj hijerarhiji mora da ispuni za naše građane. Ono što posebno ističem jeste da je fond u obavezi da pruži obavezan vid zdravstvene zaštite za naše osiguranike, kako u zemlji, tako i inostranstvu. To znači da smo u obavezi da pružimo zdravstvenu zaštitu liječenja, zdravstvenu zaštitu liječenja kako u zemlji, tako i inostranstvu, da obezbijedimo pomagala za naše pacijente, da obezbijedimo rehabilitaciju naših pacijenata. Kao što znate, imamo ugovor potpisan sa institutom Sima Milošević u Igalu, imam ugovor potpisan sa opštom bolnicom u Meljinama itd. Širok je dijapazon tih usluga koje Fond za zdravstveno osiguranje je u obavezi da pruža za naše osiguranike. Ja bih ovdje se vratio na ono što ste malo prije rekli, a to je da od skora fond posle jednog određenog dužeg perioda potpisuje ugovore i sa javnim zdravstvenim ustanovama, pa možete nam reći i sa privatnim također. Svjedoci smo da su pogotovo gdje je prepoznala država ili zdravstveni sistem ta uska takozvana grla u specijalističkim određenim granama, ugovor sa fondom imaju određene privatne zdravstvene ustanove. Možete nam malo napraviti i približiti ovaj segment? Pa upravo u skladu sa Zakonom o zdravstvenom osiguranju, fond je prvi put nakon 20 godina potpisao 1. jula ugovore sa javnim zdravstvenim ustanovama, sa 18 domova zdravlja i 7 opštih bolnica. Time su definisane tačno prava i obaveze jednih i drugih, kako na nivou domova zdravlja, tako i na nivou bolnica. Ugovor također Fond je zdravstva potpisao sa nekim institucijama van sistema, a to su institucije, malo prije sam pomenuo, znači institut Sima Milošević, zatim privatna opšta bolnica u Meljinama. Ugovor fond ima potpisan sa nekim institucijama van Crne Gore, prije svega sa institucijama u Srbiji, kako bi naši pacijenti dobili ono što ne može da se pruži u javnom zdravstvenom sistemu Crne Gore, da pruže, odnosno da dobiju u stvari uslugu van sistema crnogorskog zdravstva. Ministarstvo zdravlja
Crne Gore je prošle godine formiralo jednu stručnu ekipu, stručni tim, koje je obišlo naše javne zdravstvene ustanove u Crnoj Gori i utvrdilo šta su to nedostatne medicinske usluge, prije svega specijalističkog nivoa, koje javne zdravstvene ustanove ne mogu da pruže našim građanima. Osnovni i prioritetni zadatak je bio da se utvrdi zašto usluge ne mogu da se pruže u periodu do 30 dana. I na osnovu tog izvještaja te radne grupe koje je formiralo Ministarstvo zdravlja, mi smo u fondu dobili odgovarajuće podatke i upite i mi smo na osnovu toga raspisali javni poziv za te nedostatne usluge. Da taj javni poziv se javio veliki broj privatnih zdravstvenih ustanova i mi smo na osnovu određene zakonske procedure i tenderskih procedura potpisali ugovore sa odgovarajućim zdravstvenim ustanovama u Podgorici, u Beranama i u Budvi. Što se tiče Podgorice, to su usluge kardiologije, oftalmologije, fizikalne medicine i rehabilitacije, RTG dijagnostike, ultrazvuka. A što se tiče Berana, to potpisali smo ugovor sa jednom ustanovom privatnom iz oblasti oftalmologije i sa jednom iz oblasti interne medicine. A u Budvi je pobjedila na natječaju jedna privatna institucija koja pruža usluge hiperbarične komore. Analiziramo, naravno, i kontrolišemo realizaciju tih ugovora. Kako je realizacija tih ugovora? Kako ste zadovoljni sa realizacijom i sa ovim načinom? Pa u ovom momentu ne mogu da kažem, da vam odgovorim na to pitanje kako sam zadovoljan, ja i moji zaposleni. U svakom slučaju, mi ćemo do kraja godine imati analizu tih ugovora sa svakom privatnom zdravstvenom ustanovom i sa tim analizama ćemo izaći prema Ministarstvu zdravlja da vidimo da li u narednom periodu nastaviti takvu praksu ili raskinuti ugovor sa nekim ustanovama ili tražiti proširenje za dodatne usluge koje su potrebe našim građanima. U svakom slučaju, kažem, analiza će pokazati tačno gdje smo i šta smo i koji je kvalitet pruženih usluga i koji je broj pruženih usluga. Ovdje smo, meni se čini da istaknemo i da ugovor ima sa Fondom zdravstvenog osiguranja tri, čini mi se, specijalističke ordinacije ili klinike, u ostalom, koje se bave vantjelesnom oplodnjom i da država Crna Gora, zdravstveni sistem, prepoznaje tri puta plaćanje i pokušaje, da tako kažemo, vantjelesne oplodnje. Pa evo, zaboravio sam da pomenem i te tri privatne institucije u Podgorici koji pružaju usluge vantjelesne oplodnje za naše pacijente iz cijele Crne Gore. I upravo na insistiranje nas u Fondu zdravstva uspjeli smo da izdejstvujemo da do tadašnjih dva puta pokušaja da povećamo na tri pokušaja za naše osiguranike, jer smo radili jednu detaljnu analizu i došli do podataka koji su zabrinjavajući za crnogorski populacioni sistem, odnosno za natalitet u crnogorskom zdravstvu, i naravno imali smo punu podršku od strane Ministarstva financija koje je prihvatilo takvu ideju i pružili smo mogućnost našim osiguranicima da o trošku države, odnosno o trošku Fonda zdravstva mogu tri puta da vrše te postupke. Ovdje bih isto tako, da ne preskočimo nešto što država prepoznaje i što plaća, čije usluge plaća do 26 godina i posle 65 godina, govorimo o stomatološkim privatnim zdravstvenim ustanovama ili ordinacijama, i Fond zdravstva ima sklopljen sa 169 takvih ustanova. Da li ste zadovoljni sa tim segmentom i kakva je tu dalja prognoza ili dalji način rada? Moram da istaknem odmah na početku da je od 2010. godine, kada je budžet za finansiranje stomatoloških usluga preko Fonda zdravstva bio na nivou 5,5 miliona eura, naredne godine je smanjen na 4,5 miliona eura, pa na 3 miliona i 800, znači svaki put Ministarstvo financija jeste smanjivalo te iznose kada je pozicija za finansiranje stomatologije u pitanju. I za narednu godinu je planirano smanjenje izdataka za tu namjenu za nekih 150.000 eura, dakle budžet za narednu godinu će biti 3.650.000 eura.